Počela je berba kukuruza na području Jablaničkog okruga. Pod kukuruzom je setvene 2016. godine zasejano oko 17.000 hektara. Temperaturni uslovi omogućili su ratarima sa područja Jablaničkog okruga da ovog proleća nešto ranije počnu setvu kukuruza na svojim parcelama. Dugi sunčani intervali i visoke dnevne temperature uslovile su da se zemljište zagreje i prosuši. Ovi meteorološki podaci omogućili su da setva kukuruza u pojedinim regionima počne već početkom aprila, kaže savetodavac za ratarstvo Poljoprivredne savetodavne stručne službe Leskovac Jelena Stojiljković. Prinos će ove godine zavisiti i od primenjene agrotehnike, pre svega od količine i vremena primene mineralnih đubriva i od kvaliteta obrade zemljišta i zaštite useva od korova. Na pojedinim parcelama došlo je do smanjenja prinosa usled čestih nestabilnih vremenskih prilika praćenih jakim vetrom i gradom. Zavisno od hibrida i rokova setve, kukuruz se nalazi u različitim fazama od faze voštane zrelosti do faze pune zrelosti. Na području Jablaničkog okruga berba ranih hibrida u klipu je počela. Za sada je kukuruz ubran na 10% planiranih površina i sa tih površina ostvaren je prinos koji se kreće iznad višegodišnjeg proseka. Ove godine očekujemo dobar rod. Prosečni prinosi biće oko 5,5 tona po hektaru, a na pojedinim gazdinstvima biće ostvareni rekordni prinosi. Savetujemo ratarima da pre skladištenja klipova dobro očiste skladišni prostor. Najpre treba unositi kukuruz sa manjim procentom vlage, a u gornjim slojevima skladišta kukuruz sa većim procentom vlage do 25%. U cilju bezbednog skladištenja i čuvanja kukuruza klipove sa bolesnim i oštećenim zrnima potrebno je odbaciti, kazala je savetodavac za ratarstvo Poljoprivredne savetodavne stručne službe Leskovac Jelena Stojiljković. Prosečna neto zarada u Srbiji isplaćena u avgustu 2016. godine iznosila je 45.286 dinara, što je u odnosu na jul nominalno manje za 2,1%, a realno manje za 3%, saopštio Republički zavod za statistiku. U odnosu na isti mesec 2015. godine, avgustovska neto plata beleži rast od 1,5% nominalno i 0,3% realno. Prosečna bruto zarada isplaćena u avgustu ove godine iznosila je 62.474 dinara i nominalna je manja za 1,9%, a realno za 2,8% u poređenju sa prethodnim mesecom. Međutim, i prosečna bruto i neto zarada isplaćena u Srbiji u periodu januar-avgust tekuće godine nominalno su veće za po 3,6%, a realno za po 2,6% nego u uporednom periodu 2015. godine. Narodna banka Srbije od 1. oktobra omogućiće bankama da lakše i po povoljnijim uslovima odobravaju kredite jednom delu klijenata koji do sada nisu mogli da se zaduže ili su uzimali pozajmice po znatno većim kamatama od uobičajenih, pišu Večernje novosti. Bankari će samo za zajmove koji se ne otplaćuju redovno izdvajati poseban novac, odnosno rezervaciju za rizik, dok za ostale obaveze koje se regularno izmiruju neće biti tog nameta. To će omogućiti bankama da se rasterete i da odobravaju kredite klijentima koji su bili problematični. Ukoliko klijent redovno otplaćuje ratu za gotovinski kredit, a kasni po kreditnoj kartici, banka će dodatna sredstva izdvajati samo za karticu, a ne i za keš pozajmicu kako je to do sada bio slučaj. Banke su do sada zbog kašnjenja duže od 2 meseca po kreditu, koje je evidentirano u kreditni biro, odbijale klijente da se ponovo zadužuju iako su izmirili obaveze. Zabrana je trajala do 3 godine za zajmove i do godinu dana za kreditne kartice. Sa novim propisom ta situacija bi se promenila i loši klijenti bi mogli da se zadužuju iako su bili u bazi kreditnog biroa. Na trećoj po redu Učiteljijadi u Brzeću kao veliki sporedni događaj održano je finale festivala školskih filmova skraćeno KREF od kreativno-edukativni filmovi u organizaciji Učiteljskog društva iz Leskovca. Od 52 filmića pristigla na festival za finale u 3 kategorije selektovano je 18 filmova. Inače, festival je međunarodni i pored srpskih bilo je edukativnih filmova učitelji nastavnika iz Makedonije i Bosne i Hercegovine. Najinteresantniji je
bio takozvani Libda film, jer se njime škola dočarava kao mesto sreće, saradnje i saznanja. Libda je snimanje videa iz jednog neprekidnog kadra uz pratnju muzike u kome učestvuje apsolutno cela škola. Najbolji Libda za 2016. godinu snimila je osnovna škola iz Kovačice Mlada pokolenja i podigla prvi prosvetni Oskar u kategoriji. Druga je osnovna škola iz Kragujevca Milutin i Draginja Todorović, zatim osnovna škola Čegar iz Niša, škola iz Žiče i kreativno Pero iz Beograda. U kategoriji edukativnih filmova prosvetni Oskar za najbolji film ponela je učiteljica iz Skoplja Evdokadije Petruševska i škole Johan Heinrich iz Skoplja iz Makedonije za film Integrisana nastava u saradnju roditelja na temu vazdušni saobraćaj. Na našem republičkom nivou, glasajući za najbolji edukativni video, žiri je doneo odluku da su prve učiteljice Goranka Marković i Branka Mićević iz osnovne škole Živan Miričić iz Žiče, drugi Milan Dinić i Nataša Bogdanović iz osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj iz Aleksinačkih rudnika i treće mesto osvojila je učiteljica Ana Gavrilović iz osnovne škole Svetozar Marković iz Leskovca. Treću kategoriju je predstavljao Minecraft film i tu je pobedu odneo Aleksandar Stojković, nastavnik osnovne škole Sreten Mladenović Mika iz Niša. Kref je opravdao sva očekivanja, izazvao novo osjećanje kod publike, stvaraoci i autora. Kref je ponudio i novu energiju koja prati atmosferu evropske i svetske škole, gde je Libdat približio školu roditeljima, a autore festivala Veselu Vese Bogdanović, Microsoft ekspert učiteljice iz Makedonije i učitelja Zorana Ilić iz Leskovca učinio ponosnim za uložen trud i napor da sve izgleda na visokom nivou. Vreme sutra, jutro vedro i hladno, ponegde maglovito, a tokom dana očekuje se sunčano i umereno toplo. Vetar će biti slab, promenjivog pravca, minimalna temperatura kreteće se od 3 do 10, a maksimalna dnevna od 19 do 23 stepena. Biometeorološke prilike će biti relativno povoljne za hronično obolele osobe uz umerene aktivnosti i odevanju u skladu sa očekivanim temperaturama. Izvesna opreznost i dalje savjetuje cerebrovaskularnim bolesnicima i asmatičarima, posebno u jutarnjim satima. Kod osetljivih osoba moguće su glavobolja i bolovi u mišićima.